Srbija neće ni posredno ni neposredno priznati nezavisnost Kosova i Metohije. Odgovorna politika ne počiva na mitovima, molimo za mir zato što znamo kakve katastrofalne posljedice rat donosi. Neke su od najznačajnijih poruka iz izveštaja predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, koje je on danas izneo pred poslanicima u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Vučić je zamolio sve građane Srbije da budu racionalni i realni, da znaju šta je moguće i da razmislimo kako da svoje deci ne ostavljamo nasljeđene probleme. Nalazimo se u trenutku kada je Srbija zbog poteza Prištine izložena značajnim bezbednostnim izazovima. Opasnost je bliska, objektivna i ozbiljna. O tome najbolje mogu da vam posvedoče predstavnici srpskog naroda i institucije sa Kosova i Metohije koji su danas ovde. Srbija ni na koji način nije uticala na generisanje krize. Mi smo i dalje opredeljeni za dijalog, rekao je Vučić. On je istakao da zapadni svijet ne želi da poštuje povelju Ujedinjenih nacija i rezoluciju 1244. To je naš najveći problem i jedino na što mi možemo da se pozivamo. Oni to neće ni da čuju. Kažu, stvari na terenu su izmenile poredak. Kao što vidite, kada se to desi u Ukrajini, onda poredak Ujedinjenih nacija nije promenjen. Istakao je Vučić i naglasio da makoliko nam bilo teško, ostaće zapamćeno da jedan mali slobodarski narod u srcu Evrope čuvao poredak Ujedinjenih nacija i međunarodno pravo i da je uprko svemu očuvao svoju slobodu. Srbija nema na što drugo da se poziva. Srbija će čuvati sebe i svoj narod, ali Srbija jedino to može da radi time što će braniti međunarodno pravo i na tome moramo biti istreni i uporni, zaključuje predsjednik Srbije. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je tokom podnošenja izveštaja o Kosovu i Metohiji na sednici posebne skupštine da će uskoro i osma zemlja povući priznanje Kosova. Za naše Kosovo i Metohiju borimo se na svim frontovima. Naš odgovor je odlučan i efikasan na pokušaj Prištine da se učlani u međunarodne organizacije. Verujem da ćemo uskoro dobiti i osmu državu koja povlači priznanje Kosova. Narednih nedelja ću imati razgovore, rekao je Vučić. Predsjednik Srbije je dodao da u ovom trenutku ima više zemalja koje ne priznaju Kosovo nego onih koje priznaju. Sinoć se desio još jedan napad na Srbe na Kosovu i Metohiji. U Babinom mostu kod Obilića, otac i sin Saša Mitrović i Nemanja Mitrović napadnuti su od strane lokalne albanske porodice koja ih je već duže vreme maltretirala, saopštila je Kancelarija za Kosovo i Metohiju vlade Srbije. Prema rečima očevidaca, Nemanju su napadači presreli na ulici, a reč je o porodici Šabani koja je već napala mlađeg maloletnog sina Mitrovića. Tada su ga za Uskrs presreli na ulici i pretili mu nožem, a dete tek pukom sreće nije povređeno. Avdolah Šabani je poznat po maltretiranju Srba i razbojništvu u ovom mestu, ali prolazi bez sankcija godinama. Očigledno je da za napadače na Srbe nema adekvatne sankcije i Kancelarija za Kosovo i Metohiju zahtjeva najstrožu kaznu za počinioca, kaže se u saopštenju. Otac i sin, kako se navodi, prevezeni su u KBC Priština, a tokom noći transportovani su u KBC u Kosovskoj Mitrovici. Prema nezvaničnim informacijama, dvojica Albanaca, među kojima je napadač, uhapšeni su i određeni im je pritvor od 48 sati. U policijskoj stanici u Obiliću kažu da ne znaju ništa o ovom slučaju. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju vlade Srbije, Petar Petković, saopštio da su ga lekari iz KBC u Kosovskoj Mitrovici izvestili da činjenica da je sinoć napadnuti Nemanja Mitrović iz Babinog mosta uboden u predelu vrata jasno ukazuje da je reč o pokušaju ubistva. Nemanja će kao njegov otac Saša imati najbolju moguću negu naših lekara, a Kancelarija za Kosovo i Metohiju će pružiti pravnu pomoć porodici kako bi napadač Šabani odgovarao za svoje zlodela, rekao je Petković. Predstavnik sela Babin most, Goran Dančetović, kazao je da su meštani uznemireni zbog napada na Nemanju i Sašu Mitrovića, dodajući da je ovo najozbiljniji nizu incidenata koji su se desili u selu od ubistva Milutina Trajkovića 2000. godine. 77. sednica Generalne skupštine Ujedinjenih nacija u okviru redovnog jesenjeg zasedanja počinje danas. Tema zasedanja, tokom čije će se generalne debate 21. septembra obratiti i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, je prelomni trenutak, transformativna rešenja za međusobne povezane izazove. Kako su saopštile Ujedinjene nacije, tema proizilazi iz priznanja da se svijet nalazi u kritičnom trenutku u istoriji Ujedinjenih nacija, zbog složenih međusobno povezanih kriza, uključujući pandemiju COVID-19, rat u Ukrajini, humanitarne izazove bez presedana,
prekretnicu u klimatskim promjenama, kao i sve veću zabrinutost zbog prijetnji globalnoj ekonomiji. Zamjenik premijera Kosova Besnik Bislimi rekao je da Kosovo sarađuje sa državama članicama u vezi sa vizom liberalizacijom i da će to pitanje uskoro biti rešeno, prenosi Ekonomija Online. Imamo saradnju sa svakom vladom iz 27 zemalja članica Evropske unije i rešavamo sve nedoumice u vezi sa procesom liberalizacije viznog režima. Uvereni smo da će ovo pitanje uskoro biti rešeno, rekao je Bislimi. Pretežno sunčano, vetar slab i umeren, najviša dnevna temperatura do 26 stepeni.